U posljednja 24 sata u Federaciji 8 novozaraženih koronavirusom, u Republici Srpskoj 13. Lokalni izbori u Bosni i Hercegovini bit će održani 15. novembra, odlučila Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine. Je li odluka u skladu sa zakonom? Nakon jednomjesečnog posta, muslimani širom svijeta sutra dočekuju Ramazanski bajram. Reisul Ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini uputio tradicionalnu poruku. Gledate treći dnevnik. Na Kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu u posljednja 24 sata testirano je 548 osoba, 8 je pozitivnih na koronavirus. 7 je iz Tešnja, a jedna osoba je iz Trnova. Do danas u našoj zemlji zaraženih 2393, izliječenih 1528, preminulih 136. S obzirom na Ramazanski bajram i veliki broj osoba koje dolaze u Bosnu i Hercegovinu, iz Federalnog kriznog štaba upozorenje. S obzirom da se očekuje veliki broj građana, veliki priliv, posebno zbog praznika u Bosni i Hercegovini, moramo reći da nećemo moći kontrolisati situaciju, što predstavlja poseban epidemiološki rizik i veliku mogućnost unosa ponovne zaraze u Bosni i Hercegovini. Vrlo je situacija nestabilna. Ponovio bih što kaže i Evropski centar za prevenciju bolesti, koji govori nam da imamo veću prisutnost virusa sada nego u mjesecu januaru. U Republici Srpskoj je u posljednja 24 sata od 524 uzorka 13 pozitivnih na koronavirus. 22 osobe su izliječene. Do sada je u Republici Srpskoj 1351 zaražena, dok je od posljedica koronavirusa preminulo 100 osoba. Nakon brojnih kontroverzi, prema nalogu tužilaštva kantona Sarajevo u Javnom zavodu za sudsku medicinu Republike Srpske u Banjoj Luci, vještak sudske medicine Željko Karan završio je obdukciju Advije Kanlić iz sarajevskog naselja Hrasnica, a koja je bila zaražena koronavirusom. Advija je preminula 24. marta. Niko u Sarajevu nije htio da izvrši obdukciju koja bi pokazala pravi uzrok smrti. Kako je za federalnu televiziju potvrdio Željko Karan, obdukcija je završena, a nalaz će biti dostavljen tužilaštvu kantona Sarajevo za nekoliko dana. Baš ništa ne mogu kazati jer iz tužilaštva se bune i ne žele da dajem informacije o ovom predmetu. Za sve se treba obratiti postupajućem tužiocu nakon što dostavim nalaz, rekao je Karan. Lokalni izbori u Bosni i Hercegovini su odgođeni, neće biti održani početkom oktobra kako je bilo planirano, nego 15. novembra. Odluka je Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine. O mogućnosti odgađanja izbora govori se sedmicama. Kao glavni razlog ovakve odluke, kažu iz CIK-a, je nedostatak novca koji je, kako je poznato i u skladu sa izbornim zakonom, neophodno osigurati usvajanjem državnog budžeta 15 dana od dana raspisivanja izbora. Politike su suprotstavljene i ovaj postupak CIK-a uglavnom različito tumače. Ova institucija, Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine, odavno je centar za interesne koalicije. Pokazalo se to i prilikom imenovanja novih starih, ali i novih članova. Za strateške partnere Dodika i Čovića, čija koalicija jedina trenutno nije upitna, upitni su kadrovi koji su umjesto njihovih imenovani u CIK-u. Riječ je o Vanji Bjelica Prutina te Jovanu Kalabi, koje vezuju za SDS i PDP, ali i Željku Bakalaru, koji je u CIK došao sa mjesta savjetnika Željka Komšića. Dovoljno razloga za dvojac Dodik Čović da ovu komisiju proglase nelegalnom i nelegitimnom. Ja to ne bih. Zaista, mi smo raspisali izbore, odredili smo datum njihovog održavanja. Potrebnih 9 miliona maraka ovdje nemaju. Iako novca ima, političke volje na državnom nivou nema. Nema ni budžeta, pa smo država koja već 5 mjeseci funkcioniše na bazi privremenog finansiranja, dok na računu Centralne banke već mjesec dana na političku odluku čeka 330 miliona eura. Iz ovog je jasno da političkim procesima, a sada i demokratskim, upravlja neupitna koalicija HDZ i SNSD. I dok su posvađani s trećim partnerom SDA, neizvjesno je s kojom garancijom će izbori biti održani 15. novembra. U ovom trenutku nije donesena ni jedna odluka koja kaže da se neće obezbijediti vijedeći sredstva za provođenje lokalnih izbora. Dakle, u tom smislu možemo i zapravo cijenimo samo izjavu predsjedavajućeg savjeta ministara koja je iznijeta na 8. sjednici predstavničkog doma, gdje je vrlo, vrlo jasno i nedvosmisleno rečeno da će sredstva biti obezbijeđena i da problem finansiranja prepustimo savjetu ministara. U
U CIK-u ipak vlada optimizam. Uvjereni da će novac i dobiti, raspisali su već danas pozive za javne nabavke štampanja i pakovanja glasačkih listića. Ali među njima neće biti onih za građane Mostara. Tako su politički lideri uskraćivanjem novca odgodili izbore i praktično privremeno suspendovali demokratsko pravo građana Bosne i Hercegovine – glasanje. Odgađanje lokalnih izbora u Bosni i Hercegovini izazvalo je brojne reakcije. Da li je odluka CIK-a u skladu sa zakonom? Nakon odluke o odgađanju izbora iz OHR-a su naveli da je zakonska obaveza predsjedništva Vijeća ministara, ali i Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine da osiguraju adekvatna financijska sredstva za izbore. Iz OHR-a su podcrtali da nema mjesta prigovorima na proces imenovanja članova CIK-a. Osim toga, OHR želi da podvuče da svi prigovori koji se odnose na proces imenovanja članova CIK-a spadaju u domen suda, te da stoga svi članovi CIK-a djeluju u punom kapacitetu sve do eventualne drugačije sudske odluke. Da li je odluka CIK-a u skladu sa zakonom? Stručnjaci kažu da nije. Jasno je, kažu, poglavlje 14 koje govori o ponovljenim, odgođenim i prijevremenim izborima, ali samo na određenim biračkim mjestima, odnosno izbornim jedinicama. I ne samo to, propisani su i rokovi u kojima odgođeni izbori moraju biti održani, jer koliko god manjkavosti u izbornom zakonu ima, ovo je najbitnija i najjasnija odredba, jer pomjeranjem za više od 40 dana odluka je nezakonita, tvrdi struka. Ukoliko na taj dan pada neki vjerski praznik, onda se to prolongira za 7 dana, ali se prolongira i odluka o raspisivanju redovnih izbora. Međutim, to se apsolutno ne može primijeniti ovdje jer u suprotnosti sa zadnjim stavom koji kaže najkasnije u roku od 30 dana. To znači to bi negdje mogao biti 3. novembar, pošto je to radni dan, onda se određuje nedjelja koja je prethodila 3., to je ja mislim 1. novembar. Ako i tada pada neki praznik, onda se pomjera na neki 23. tako. Tako da, po meni, ona nije u skladu sa zakonom. Nijedan razlog za prolongiranje lokalnih izbora ne vide ni u SNSD-u. Tvrde, odluka CIK-a je nelegitimna. Iako nisu htjeli čuti za usvajanje državnog budžeta kojim je predviđen i novac za izbore, sada su, kažu, spremni glasati da se iz nekog izvora nađe novac za CIK. Očigledno je da je to koncept koji je dogovoren od strane neke političke snaga. SNSD je spreman da izađe na izbore, nama ne odgovara odgađanje izbora. Mi smatramo da izbore treba držati kako je zakon predviđeno. Što se tiče novca za izbore, što oni ističu kao glavni problem vezano za savjet ministara, mi smo spremni da glasamo i iz aranžmana privremenog finansiranja, a i na neki drugi način. Dodik je ponovio da su novi članovi CIK-a izabrani nezakonito. S druge strane, odluku CIK-a u potpunosti je pozdravio Željko Komšić, član predsjedništva Bosne i Hercegovine. Ističe, nema prostora za Dodikovo i Čovićevo osporavanje legitimiteta članova CIK-a. Njima ni država Bosna i Hercegovina nije legitimna, a kamoli da im bude legitimna centralna izborna komisija kojom ne upravlja niko osim njih dvojice. Međutim, logika u kojoj nema Dodika i Čovića, nema ni Bosne i Hercegovine je samo njihova, a ne i logika većine građana BiH, niti logika funkcioniranja institucija. Odgađanje izbora ostaće u narednim danima top tema među političkim opcijama u našoj zemlji, sukobljenim kada je riječ o ovom pitanju. No ovo je ponovo pokrenulo i dugogodišnja neriješena pitanja o izbornom zakonu. Na lokalnim izborima u našoj zemlji Mostarci su posljednji put glasali 2008. godine. Od tada prestaje njihovo pravo da biraju i budu birani. Gradskog vijeća nema, a Mostarom upravlja gradonačelnik, iako mu produženje mandata nisu osigurali glasovi birača na novim izborima, sve zbog nedostatka političkog dogovora HDZ-a Bosne i Hercegovine i SDA. Za Irmu Baralija, koja je zbog neodržavanja izbora u Mostaru dobila spor protiv države pred Sudom za ljudska prava u Strasburu, stanje u Mostaru je odraz volje dvije političke stranke koje vladaju ovim gradom skoro 3 decenije, HDZ-a i SDA. Sve ono što su oni radili proteklih godina je u stvari jedan veliki paravan, jedna dimna zavjesa, jer upravo u ovom statusu quo oni profitiraju. Ovo je gradska vijećnica Mostara. Zgrada je otvorena još prije 8 godina, ali u njoj sjednica vijeća nikad nije održana. HDZ i SDA godinama ne pronalaze rješenje da bi bilo oformljeno gradsko vijeće.
Bošnjačka strana smatra da treba napraviti preinake i u upravi grada. Mi smo i zato spremni, ali u tom paketu mora biti riješeni Dom naroda Federacije BiH i izbor članova predsjedništva, kako bi Hrvate predstavljali legitimni predstavnici, kako to predviđa i Ustav. To je minimum ispod kojeg ne možemo ići. Je potrebno imati i dogradonačelnika u Mostaru, to je stav SDA, mi smo ga imali, pa je ukinut od strane visokog predstavnika i mislim da se u Mostaru mora zajednički vladati. Dakle, da ne može se dozvoliti da zavlada jedna strana na drugom i na trećom. Razlozi zbog kojih se ne želi naći rješenje za Mostar leže u činjenici da gradskim budžetom, koji je skoro 60 miliona maraka, godinama upravljaju dva čovjeka, gradonačelnik koji je iz HDZ-a i šef službe financija, kadar Stranke demokratske akcije, tvrdi politolog Husein Oručević. Kada imate novac kojeg možete dijeliti bez ikakve odgovornosti, bez ikakve discipline, bez ikakve kontrole, naravno da vam odgovara. I upravo taj novac je ključni kada je riječ o neodržavanju izbora u gradu Mostaru. Kako je ranije saopćeno iz suda u Strasburu, ako tužena država propusti to učiniti, Ustavni sud ima ovlaštenje da sam uspostavi rješenje. Pitanje je prije za savjet ministara i za parlament Bosne i Hercegovine. Za one koji se bave politikom u ovoj zemlji, zašto to još nisu uradili i da li će to uraditi? Ako dođe do toga da Ustavni sud odlučuje, Ustavni sud će odlučiti. I iz ambasade Sjedinjenih Američkih Država su poručili da izbori u Mostaru moraju biti održani. Kažu, samo je pitanje kako će doći do rješenja. Hoće li sud morati intervenisati ili će političari i parlamentarci napisati rješenje? U posljednja 24 sata u Srbiji je od posljedica zaraze koronavirusom preminula jedna osoba, a potvrđeno je 68 novih slučajeva COVID-19. Jedan smrtni slučaj te 20 novoinficiranih je u Sjevernoj Makedoniji. Bez novih slučajeva zaraze su Hrvatska, Crna Gora i Slovenija. Nakon što je Hrvatska otvorila granice za turiste iz Evropske unije bez testiranja i određivanja samoizolacije, ali uz neophodnu potvrdu o rezervaciji smještaja ili turističkog obilaska, vidljive su gužve na granici sa Slovenijom. Turistički radnici se nadaju da je to pozitivan znak da još može biti spašena ljetna sezona, iako većina stranaca koji trenutno stižu posjeduje imanja uz hrvatsku obalu. Pre mali dolazak naših dragih susjeda Slovenaca, to su većinom ljudi koji imaju ovdje neke nekretnine, kuće, stanove, apartmane i tako dalje, koji su ih najvjerojatnije došli prvenstveno obići iz sigurnosnih razloga. I to drugi razlog je bio što su ljudi bili s vremenom toliko dugo zatvoreni u jednom prostoru, jednostavno im treba malo da neki ispušni ventil. Ne, idemo samo preko vikenda, pošto od novembra nismo bili, imamo neko imanje tamo i idemo malo ono, travicu pokosit, sredit, ono, što se kaže, posle zime. Četiri evropske zemlje predstavile su svoj plan pomoći Evropskoj uniji namijenjen prevazilaženju krize uzrokovane pandemijom koronavirusa. Nizozemska, Austrija, Danska i Švedska žele hitnu pomoć za najugroženije zemlje u vidu kratkoročnih zajmova i odbacuju svaki mehanizam za udruživanje snaga o rješavanju evropskog duga. Evropske zemlje koje su se počele vraćati u novi normalni život i ublažavati restriktivne mjere traže načine da što prije vrate svoje posrnule ekonomije na noge. Svoj plan za prevazilaženje krize predstavile su četiri štedljive članice Evropske unije. Plan predviđa kratkoročne zajmove po povoljnim uvjetima u naredne dvije godine. Odbijaju međusobno udruživanje državnog duga, jer bi time najmanje disciplinirane i najslabije članice Unije mogle imati korist zahvaljujući većem financiranju bogatih zemalja. Želimo pokazati solidarnost. Pomoć ima tri cilja: ulaganje u ekološki razvoj, digitalizaciju i zdravstveni sektor, da bismo stvorili više radnih mjesta u Europi. Važno je da ta pomoć bude jednokratna. Mora biti hitna, snažna i oslobođena birokratije, ali imamo jasan stav, ne želimo uniju dugovanja. Umjesto toga, predlažu opsežne reforme te odbijaju moguće značajno povećanje budžeta Evropske unije, što je predviđeno 500 milijardi eura vrijednim planom Macron-Merkel, iznesenim početkom sedmice. I dok pljušte inicijative kako ponovo živjeti ekonomiju u Evropskoj uniji, pojedine vlade, poput Španske, zbog loše reakcije na epidemiju, suočavaju se sa protestima i pozivima na ostavku. Širom zemlje ih je organizirala desničarska stranka Vox, treća po brojnosti u parlamentu. Umorni smo od vladinih laži, učinili su krizu još gorom. Zemlja smo sa najviše smrtnih slučajeva po glavi stanovnika.
Postupci i reakcija vlade na krizu sa COVID-19 je katastrofalna kako na ekonomskom, tako i na zdravstvenom planu. Španska vlada u 4 faze namjerava do kraja juna ukinuti sve restriktivne mjere kojima je zatvoren turizam i uslužne djelatnosti, što je dovelo do gubitka desetina hiljada radnih mjesta. Najavljujem da će ovog ljeta biti turističke sezone. Cilj nam je da osiguramo oživljavanje nacionalnog turizma. Zemlja će ponovo biti otvorena za turiste od jula. Premijer je najavio da će plan pomoći od 3 milijarde eura porodicama koje su najviše pogođene pandemijom stupiti na snagu narednih sedmica. Nakon jednomjesečnog posta, molitve i promišljanja te potpune upućenosti misli i dijela uzvišenom stvoritelju, muslimani širom svijeta sutra dočekuju Ramazanski bajram. Tim povodom tradicionalnu bajramsku čestitku vjernicima je uputio Rejsul Ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović. Kako je kazao, po mnogo čemu ovo je bio poseban mjesec posta. Iako su vjernici bili uskraćeni za zajedničke obrede i običaje, vrata oprosta i dobrih dijela i dalje su širom otvorena. Draga braćo, sutra ćemo, ako Bog da, klanjati Bajram namaz u našim džamijama i musallama. Molim vas da se pridržavate posebnih mjera samozaštite i instrukcija nadležnih organa. Drugog dana Bajrama je dan šehida. Posjetit ćemo naše šehitluke. Neka nam ta mjesta budu posjetnik na našu žrtvu i žrtvu najboljih sinova i kćeri i primjer kako se odnosi prema našim vrijednostima, kako se za njih bori i kako se ta borba ne prepušta drugome. Niko neće našu borbu voditi za nas i niko nam neće naše probleme rješavati. Valja nam biti ustrajnim u danima koji su pred nama, kao što smo bili ustrajni u obavljanju ramazanskih obreda. Danas su naše dove i molitve sa onima koji su bolesni, koji su izgubili svoje voljene ili su na bilo koji drugi način pogođeni zbog pandemije koja je zadesila svijet. Ipak, nadamo se da će bajramski dani unijeti radost u našu svakodnevnicu i da će biti početak oporavka naše zemlje i svijeta. Nadamo se da će nada i ljubav nadvladati strah i mržnju koja je pokušala naći puta do nas i u ovim blagoslovljenim danima. Zato vas pozivam da radost Bajrama podijelite sa svojim bližnjim, porodicom, prijateljima i komšijama. Bajram čestitam našoj braći u Sandžaku i Srbiji, Hrvatskoj, Sloveniji, Kosovu, Crnoj Gori i Sjevernoj Makedoniji, te bošnjačkoj dijaspori i svim muslimanima i muslimankama u svijetu. Bajram šerif, Mubarek olsun. U petak, 29. maja, Narodno pozorište Sarajevo publici će otvoriti svoja vrata. Nakon više od 2 mjeseca, publika će imati priliku uživati u sadržajnom muzičko-scenskom programu. Prva na repertuaru je gala večer, ko nekad u 19:30. Prodaja ulaznica počinje u utorak, 26. maja, na blagajni Narodnog pozorišta. Toliko za večeras. Ostanimo odgovorni. Laka vam noć. Sutra u Bosni pretežno oblačno vrijeme sa kišom ili lokalnim pljuskovima. Poslije podne prestanak padavina i djelimično razvedravanje. U Hercegovini pretežno oblačno. Prije podne su mogući slabi i kratkotrajni pljuskovi. Jutarnja temperatura od 8 do 14, na jugu do 17. Najviša dnevna od 16 do 22, na jugu do 24 stepena. U naredna 3 dana promjenjivo vrijeme. U ponedjeljak pretežno sunčano, prije podne i u večernjim satima se očekuje porast na oblake praćen pljuskovima i grmljavinom. Temperatura između 6 i 25 stepeni. U utorak umjereno do pretežno oblačno. U većem dijelu Bosne očekuje se kiša, pljuskovi i grmljavina. Temperatura između 6 i 21 stepen. U srijedu Bosni umjereno do pretežno oblačno, povremeno sa kišom ili lokalnim pljuskovima. U Hercegovini pretežno sunčano, temperatura između 6 i 24 stepena. Nestabilno vrijeme će usloviti nešto lošiju biometeorološku prognozu za veći dio zemlje. Te gobe kod osjetljivih osoba djelimično će se pojačati. Poželjno je suzdržati se od pretjeranih aktivnosti. Hvala na pažnji i doviđenja.